sa pojedinačnog prvenstva države koje je održano u Valjevu od 14. do 17. marta, bokserka zrenjaninskog Banata Ruža Zakić, rodom iz Uzdina, donela je zlatnu medalju. Ona se nadmetala u seniorskoj konkurenciji kategorija do 54 kg. U polufinalu je Zakićeva savladala takmičarku iz Novog Sada, a u finalu je nakon tri runde nadjačala bokserku iz Kikinde. Zakićeva je postala šampionka države, a izborila je i mesto u reprezentaciji Srbije. Ruža Zakić je rođena u Uzdinu, gde je završila osnovnu školu, a tokom srednje počela je da trenira boks u Zrenjaninu kao članica kluba Banat. Trenutno je student Fakulteta za sport i fizičku kulturu u Novom Sadu, ali i pored tih obaveza uspeva da postiže zapažene rezultate jer, kako kaže, upornost je ključ koji otvara vrata uspeha.